Državljani Mađarske i Tuzli će imati mjesto na koje mogu da se obrate za pomoć. To je svečano otvoreni konzulat za područje Tuzlanskog i Zeničko-Dobojskog kantona. Imenovani konzul potvrđuje da put do toga nije bio kratak. Put je bio zadnjih pet godina u zajedničkoj suradnji sa Mađarskom ambasadom i državom Mađarskom smo pripremali i evo danas otvorili konzulat Mađarske u Tuzli. Mladi perspektivan konzul Durić očekuje puno od otvaranja konzulata u Tuzli i pred sebe postavlja zahtjeve. Na početku će sigurno biti teško, ali sam ubijeđen da ćemo kroz otvaranje Mađarskog konzulata u Tuzli i mene kao imenovanog počasnog konzula Republike Mađarske za Tuzlanski i Zeničko-Dobojski kanton, da ćemo unaprijediti već dobro postojeće saradnje, što na privrednom, kulturnom, sportskom aspektu. Činu otvaranja konzulata u Tuzli prisustvovali su između ostalih mađarski ambasador u Bosni i Hercegovini, zamjenik državnog sekretara Mađarske, gradonačelnik Tuzle te dio vlade Tuzlanskog kantona, predvođen kantonalnim premijerom Begom Gutićem. Premijer Gutić je istakao da je činjenica da je Mađarska donijela odluku da otvori konzulat u Tuzli potvrda njene namjere da jača partnerstvo i da ga dovede na jedan viši nivo u svim oblastima saradnje. Očekujem da jedna od prioritetnih misija konzulata bude unapređenje ekonomskih interesa s ciljem učvršćivanja bilateralnih ekonomskih odnosa između naše dvije zemlje i naših preduzeća, naveo je premijer Gutić te dodao kako uz unapređenje spoljno-trgovinskih odnosa očekuje da konzulat bude i partner u realizaciji zajedničkih projekata međuregionalne saradnje. Premijer Gutić akcentirao je da je otvaranje konzulata svojevrsna kruna velike investicije mađarske kompanije Wizz Air od prije nepunih mjesec, ostvarene u Tuzlanski kanton, odnosno do premanju svog drugog aviona Airbus A320 ukupne vrijednosti od skoro 100 miliona maraka na Međunarodni aerodrom Tuzla. Time je osim direktnih 40 novih radnih mjesta otvoreno još barem toliko u pratećim djelatnostima, zaključio je premijer Gutić.